Afirmaciji za prihvaćanje naminatoga. Sve što bilo, trebalo da bide. I go prihvaćam, duri koga celosno nego razbiram. Go prihvaćam, svesen ili svesna, deka je del od mojeg život, ama ne tovar, i ne dozvolvam da me vraća nazad ili da me drži vo mesto. Sve što bilo, pominalo i trebalo da pomine. I go prihvaćam i koga celosno ne razbiram. I koga mislim deka moželo i poinako. I znam deka ne moželo. Ništo ne moželo poinako. Zašto ako moželo, ke bilo. Sve što bilo trebalo da bide. I to je tamo, vo minatoto. I ne može da se promeni. A ja sum, sega i ovde, i jedno, i celo, od toa što bev, od toa što sum, i utre, koga ke bidam, pak ke sum, i so ljubov i razbiranje, se prihvaćam sebe, sve što bilo, sve što je i sve što ke bide.